Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se danas u Moskvi sa predsjednikom Republike Kube Raulom Kastrom i tom prilikom poručio da Srbija istrajno i marljivo gradi svoj evropski put, ali ne može da se odrekne starih prijateljstava prema Kubi i Rusiji. On je dodao da je Srbija ponosna na naša tradicionalna prijateljstva i želimo da ih i dalje razvijamo i produbljujemo. Gde god se naši prijatelji spore, mi ne biramo strane, već nastojimo da doprinesemo pomirenju, kazao je Tomislav Nikolić. Predsjednik Kastro je izrazio zadovoljstvo što ima priliku da se susretne sa prijateljem kao što je predsjednik Tomislav Nikolić, koji dolazi iz zemlje koja gaji iskrena prijateljstva prema Kubi i kubanskom narodu. Put u Evropsku uniju može da ubrza Srbiju u stvaranju uređene države, a izazovi sa kojima se Evropska unija suočava ne treba da nas plaše, jer pogodnosti članstva uvek donose prevagu. Poručila je ministarka bez portfelja u vladi Srbije zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović. Joksimović je podsjetila da Srbija ima ekonomski plan reformi koji treba da obezbedi dobro ekonomsko upravljanje, kao i da su usvojeni važni sistemski zakoni koji su počeli da se sprovode i trebalo bi da obezbede dolazak stranih investitora i uslove za rast. Jasna je pozicija Srbije, jasno smo se opredelili za članstvo u Evropsku uniju, rekla je Joksimović. Mihajlo Milojević iz Nove Pazove nestao je 1. maja, a njegov brat apeluje na sve koji imaju bilo kakve informacije da se jave na njegove naloge na društvenim mrežama, na Facebooku i Twitteru ili u najbližu policijsku stanicu. U objavi na Facebook profilu njegovog brata piše da je mladić nestao u petak 1. maja. Poslednji kontakt sa njim su imali oko 16 časova tog dana. Na sebi je imao zelenu majicu kratkih rukava, sivu majicu dugačkih rukava, brown duksericu, crni šuškavac sa kapuljačom, svetle farmerke i bele patike. Mihajlo Milojević je visok 183 cm, težak oko 75 kg, kratko je ošišan i ima brown oči. Nezvanično saznajemo da je nestao na području policijske uprave Beograd i da je tamo prijavljen njegov nestanak. Posle više decenije čekanja, u Vojki je danas počela prva i druga faza izgradnje vodovodne mreže koja obuhvata izgradnju bunara sa pratećom opremom, potisni cevovod oko 800 metara i distributivne mreže oko 5,8 km. Vrednost radova iznosi preko 34 miliona dinara sa PDV-om. Završetkom ovih radova stvaraju se preduslovi za priključenje oko 1500 korisnika i nekih javnih objekata na vodovodnu mrežu. Početku radova prisustvovali su predsjednik opštine Đorđe Radinović, direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević i predsjednik mesne zajednice Vojka Ljuban Skopljak. U nedelju će u Staroj Pazovi biti održana zonska smotra dečijeg folklora za opštine Inđije i Stara Pazova. Smotra će početi nastupom ansambala u kategoriji izvornog stvaralaštva u kojoj opština Stara Pazova ima dva predstavnika. U mlađem uzrastu će nastupati 7, a u starijem 6 ansambala, od kojih iz opštine Stara Pazova po 4 u oba uzrasta. Smotra počinje u 10 časova, selektor je Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva, a ulaz je slobodan. U okviru manifestacije Dani Kube u opštini Stara Pazova u naselju Banovci-Dunav sutra će biti organizovan turnir u šahu za mlađe kategorije. Prema rečima Miodraga Stankovića, predsjednika šah kluba Banovci-Dunav, koji je organizator ovog turnira, učestvovaće preko 30 dečaka i devojčica iz naše opštine, a takmičiće se u tri uzrasne kategorije. Igraće se švajcarski sistem, 7 kola, pola sata po meču. Svečano otvaranje turnira je na platou ispred mesne zajednice Banovci-Dunav, gdje će se igrati partije, a početak je u 10 časova. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab severoistočni. Minimalna temperatura 10, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.